Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Današnja tema će se malo razlikovati od mojih prethodnih tema, zato što je to tema koja jeste ima veze sa ekologijom, odnosno sa ekološkom politikom, ali čini mi se da joj se nedovoljno posvećuje pažnja, ne samo na tribinama u okviru ovog YouTube kanala, već uopšte u javnosti se malo priča o značaju cirkularne ekonomije, odnosno ona se pominje, ali čini mi se da se nedovoljno objašnjava šta je suština tog ekonomskog modela i zašto nam je svima cilj da u budućnosti sve države pređu na koncept cirkularne ekonomije. Jedan od razloga zašto ću napraviti pauzu i zašto zapravo danas pričam o tome, a i verovatno i sledeći put neće biti teme vezane za proširenje, je taj što je u Briselu letnja pauza, dakle sve glavne institucije su na pauzi, pa sam i ja mislila da mi malo odmorimo od tema proširenja, odnosno od onih naših studija slučaja vezanih za evropski put država članica koje slave sledeće godine 20-godišnjicu članstva u Evropskoj uniji. Dakle, cirkularna ekonomija u državama članicama Evropske unije, izabrala sam studije slučaja tri države članice, Holandije, Mađarske i Rumunije. Objasnit ću kasnije zašto baš ove tri. Dakle, mnogo bi bilo veliko, satima bi trebalo da se priča zapravo kad bismo svaku državu članicu ponaosob posmatrali, a vidjet ćete zašto, zato što ovaj sam koncept se razlikuje od države do države i ima nekih sličnosti, ali zajedničke principe, ali se zapravo taj realizacija modela razlikuje od države do države. Izabrala sam ova tri modela zato što je jedan daleko odmakao u prelasku na samu cirkularnu ili drugačije, kako se kaže, kružnu ekonomiju. Da, dva izraza su u upotrebi. Druga je, Mađarska je tu negde, ima blagi napredak, a treća je recimo država koja stagnira, odnosno čak i nazaduje. Ove drugu i treću državu sam izabrala i iz razloga što su nam susedne države i prosto možemo da napravimo neke komparacije sa našom državom i na kraju bih se osvrnula, poslednjih nekoliko minuta bih posvetila i tome koliko se u Srbiji odmaklo po pitanju prelaska na cirkularnu ekonomiju. Dakle, šta je cirkularna ekonomija, šta je njena suština? To je kako da pretvorimo otpad u proizvod za novu upotrebu i na tome da životna sredina bude u plusu, odnosno kako da životna sredina zaradi od tog prelaska, od iskorišćavanja jednom upotrebljenog proizvoda kao otpada, da se njegove upotrebe kao novog proizvoda. Kako je zapravo uopšte se došlo do ideje o mogućnosti prelaska na neki drugi ekonomski model koji nije dotadašnji linearni model, dakle koji se apsolutno razlikuje od onog višedecenijskog modela samo iskorišćavanja sirovina i bacanja nakon iskorišćavanja tih sirovina kao otpada. Poslednjih desetak godina se intenzivno govori o tom konceptu. Poslednjih desetak godina čak i Evropska unija donosi propise u toj oblasti. Međutim, kako je došlo do ideje da se razmišlja o tome? Činjenica da količine komunalnog otpada su toliko narasle da je prosto moralo da se razmišlja o tome kako iskoristiti ono što je otpad u nešto što bi moglo da se koristi kao nove sirovine, odnosno kao reciklirane ili na drugačiji način obnovljene sirovine i materijale. Kao što sam rekla, ovo je model koji, za razliku od linearnog modela, koji eksploatiše ekosistem, vodi ka obnovi ekosistema. Međutim, da bi se to zaista i realizovalo u stvarnosti, neophodno je da se radi na inovacijama i da se promene navike svih članova društva. Dakle, taj koncept apsolutno zavisi od svih članova društva, a posebno je važna uloga koju imaju organizacije civilnog društva. Zapravo ta uloga je neprocenjiva jer su one te koje pokreću svoje lokalne zajednice, dok se sama ideja o značaju koncepta cirkularne ekonomije vrlo intenzivno širi na globalnom nivou.
proces prelaska, odnosno tranzicije na cirkularni model, odnosno na model cirkularne ekonomije, je specifičan i, kao što sam rekla, jedinstven za svaku državu pojedinačno. On se ne odnosi isključivo na jedan sektor ili na jednu oblast, već on prožima sve sektore društva i sve oblasti koje moraju biti utemeljene na jasnim principima poslovanja u kontekstu cirkularne ekonomije. Tako da, kada u tom problemu mora se pristupiti sa više različitih aspekata, najpre strateški, dakle mora da se donese strategija prelaska na cirkularnu ekonomiju, zatim zakoni kojima bi se realizovao taj prelazak, odnosno realizovala strategija, tehnički uslovi prelaska, kao i ekonomski uslovi, da li uopšte je izvodljivo i u kojim granama privrede je izvodljivo da se pređe na taj drugi model, ekonomski model. Iz ugla Evropske unije važno je pomenuti neke, da kažemo, standarde i dobrovoljne instrumente koje je sama Evropska unija, odnosno Evropska komisija, razvila u pogledu prelaska na cirkularnu ekonomiju. Dakle, Evropska komisija je razvila nekoliko dobrovoljnih instrumenata koji su važni da bi se izvršio taj prelazak na cirkularnu ekonomiju. Ona je zapravo uvela EMAS šemu za eko upravljanje i reviziju. To je jedan instrument, a drugi je svima poznatiji, to je eko label, odnosno eko oznaka Evropske unije. To su oni, ona oznaka koju možete naći na nekim proizvodima. Vrlo je upečatljiv taj znak. To znači da je proizvod apsolutno održiv, dakle da ne šteti životnoj sredini i da je razgradiv, u smislu da nema nikakve negativne posljedice na životnu sredinu. Kad sam već pomenula Evropsku uniju, dakle, i rekla sam da ona od 2014. godine se bavi donošenjem nekih opštih propisa koji su u vezi sa cirkularnom ekonomijom, ali interesantno je, više puta sam ja govorila o poglavlju 27, odnosno o tome kako izgleda ta struktura propisa koje država koja želi da se pridruži Evropskoj uniji treba da primeni. Znamo da su tu neke oblasti upravljanja otpadom, voda, vazduh, priroda, klimatske promene. Međutim, u toj podeli ne postoji posebna podela na cirkularnu ekonomiju. Dakle, nisu uzeti pojedinačno ti propisi koji se odnose na cirkularnu ekonomiju. Dakle, to nije posebna oblast, to je oblast koja prožima sve ove oblasti, a najviše je i najintenzivnije je vezana, naravno, za upravljanje otpadom, zato što, kažem, tako je uopšte se i došlo na tu ideju da se razvije koncept jednog novog ekonomskog modela. Ono što je važno, dakle, treba da se sinhronizuju nacionalne politike i tržište svake države pojedinačno, dakle, ne govorimo samo o državama članicama Evropske unije, sa potrebama i zahtevima konkurentnosti, globalnim potrebama i zahtevima konkurentnosti. Ponovit ću, dakle, ne postoji jedinstven obrazac i nije moguće primeniti identičan model, ali postoje neki minimalni, da kažemo, minimalni okvir i minimalni standardi koje treba slediti na putu ka potpune tranziciji, na putu ka potpune tranziciji ka cirkularnoj ekonomiji. Dakle, kažem, Evropska unija je od 2014. počela da se konkretno bavi ovom temom i prvi propis koji je ona donela je bio propis prema cirkularnoj ekonomiji, program nulte stope otpada za Evropu. Nulta stopa otpada znači da je jedan od konačnih ciljeva ovog modela da se više ne stvara otpad, dakle da se svaki otpad iskoristi za novi proizvod. Iz ugla države Srbije, odnosno nekoga ko pripada, ne samo države Srbije, nego nekoga ko pripada, da kažemo, ovom podneblju Balkana, zvuči vrlo nadrealno da se ostvari ta nulta stopa otpada. Međutim, vidjet ćete do kraja ove tribine, neke države su dosta odmakle i vrlo su blizu tog cilja, dakle ne nultoj stopi, ali vrlo nekim visokim procentima. Na kraju ću i pomenuti gdje se Srbija nalazi, a gdje se nalaze, vidjet ćete te ostale države, ono konkretno Holandija koja je, kažem, jedan od lidera u toj oblasti. I zato nam, kažem, deluje kao
misao na imenica nulta stopa otpada, dakle, ako kažem, kad pogledamo jednu državu koja ima ogromnih problema da uopšte tretira otpad, dakle, ne da ga reciklira i da ga sprema za novu upotrebu, nego prosto koja ne primenjuje osnovnu strategiju za upravljanje otpadom, niti ima dovoljno, niti uslova kako da tretira taj otpad. Ali, eto, da ne širim dalje priču, vidjet ćete u ostalom i do kraja današnje tribine koja je gde se nalazi Srbija, gde se nalaze ove druge zemlje. Kažem, taj prvi propis iz 2014. godine, on postavlja zajednički i koherentan okvir Evropske unije za promovisanje uopšte ovog novog modela. On podrazumeva promenu politike upravljanja otpadom, naravno podrazumeva i vrlo je logično i povećanje reciklaže, takođe stvaranje poslovnih mogućnosti, investicija i ekonomskih uslova za primenu ovog novog modela, nove poslovne modele, novi dizajn, industrijsku simbiozu za postizanje, naravno, konačnog cilja nulte stope otpada. 2015. godine je usledio prvi akcioni plan Evropske unije za cirkularnu ekonomiju, koji sadrži 54 mere koje se odnose na proizvodnju, potrošnju, upravljanje otpadom i nova tržišta. Tu su, u tom akcionom planu su definisani prioritetni sektori, odnosno prioritetni lanci, kako se nekad zovu te oblasti koje su ključne za cirkularnu ekonomiju. Pa u ovom akcionom planu, to je zapravo prethodni akcioni plan, u međuvremenu kasnije donela novi akcioni plan. Dakle, prvobitni prioritetni sektori su bili plastika, zatim otpad od hrane i tokovi hrane, kritični prirodni resursi, građevinski sektor koji podrazumeva otpad od građenja i rušenja. Sledećih nekoliko dokumenata nisu direktno naslovljeni, ne stoji u njihovom naslovu cirkularna ekonomija, već su indirektno povezani sa prelaskom na taj model, a to su jedan dokument koji se odnosi na čistu energiju, dakle paket mera za čistu energiju iz 2016. godine. Kroz taj novi paket mera je podložen novi okvir za transformaciju i ubrzavanje i konsolidaciju energetske tranzicije, a samim tim i na ima direktne veze sa prelaskom na cirkularnu ekonomiju. Drugi dokument je sledeće godine donet i odnosi se na industrijsku politiku. To je obnovljena strategija za industrijsku politiku, gde se ističe da industrijska politika ima za cilj da osigura okvirne uslove koji su povoljni za industrijsku konkurentnost. Sledeći dokument je donet 2018. godine, koji se odnosi konkretno na cirkularnu ekonomiju, to je metodološki okvir za praćenje napretka u sprovođenju mera za cirkularnu ekonomiju. Taj dokument sadrži mnoštvo indikatora koji su podeljeni na nekoliko kategorija, pa u prvoj kategoriji se nalaze indikatori koji se odnose na proizvodnju i potrošnju. Šta to znači? Znači, odnose se na nezavisnost od resursa, na zelene javne nabavke, na proizvodnju otpada, na otpad od hrane. Pa zatim druga oblast je oblast upravljanja otpadom, indikatori koji se odnose na oblast upravljanja otpadom, gde su parametri ukupna stopa reciklaže, reciklaža posebnih tokova otpada. Zatim imamo sledeću kategoriju upotrebu korišćenih sirovina, gde se radi o pojedinačnom doprinosu recikliranih materijala za proizvodne procese, zatim reciklažne sirovine. Na kraju imamo konkurentnost i inovativnost kao jedna od oblasti u kojoj se primenjuju indikatori, konkretno da se radi o patentima i o privatnim investicijama. Sledeći dokument je donet 2019. godine, to je izveštaj o primjeni akcionog plana za cirkularnu ekonomiju, dakle onog prethodnog iz 2015. godine. On sadrži detaljne izveštaje zapravo o sprovođenju mera između 2015. i 2018. godine. Pa je onda sledeće godine, 2020. donet novi akcioni plan za cirkularnu ekonomiju, koji je definisao cilj, konačni cilj promovisanja održivijeg dizajna proizvoda, zatim smanjenje otpada i osnaživanje potrošača kroz, na primjer, stvaranje prava na popravku. Fokus u ovoj novom akcionom planu se nalazi na nekim drugim sektorima u odnosu na one koje sam
pomenula iz 2015. godine. To su neki novi sektori koji intenzivno troše resurse, poput elektronike, informaciono-komunikacionih tehnologija, ali takođe i nekih starih sektora, poput plastike, tekstila i građevinarstva. 2021. godine, u februaru, je Evropski parlament doneo jednu rezoluciju o ovom novom akcionom planu za cirkularnu ekonomiju, gde se zahtevaju dodatne mere za postizanje ugljen neutralne, ekološki održive i potpuno cirkularne ekonomije do 2050. godine. To je ono nulta stopa otpada, dakle, bez gasova sa elementom staklene bašte do 2050. i bez otpada do 2050. godine. Dakle, to je ta dva utopijska cilja. Utopijska cilja, naravno, iz našeg ugla. Koliko su utopijski, manje ili više, to je sad tema za razmatranje. Nisam sigurna da je toliko nerealno iz ugla nekih država članica, dakle, ne svih, ali neke vrlo verovatno i mogu da ostvare taj ugljen neutralni cilj i nultu stopu otpada. Da bi 2022. godine komisija objavila prvi paket mera za ubrzanje tranzicije ka cirkularnoj ekonomiji kao deo ovog akcionog plana iz 2020. i u njemu se nalaze nekoliko mera koje se odnose na jačanje održivih proizvoda, na osnaživanje potrošača za zelenu tranziciju, odnosi se na reviziju propisa o građevinskim proizvodima i na kreiranje strategije za održivi tekstil. Novembra 2022. komisija je predložila nova pravila o pakovanju širom Evropske unije. Cilj tih pravila je da se smanji otpad od ambalaže i da se poboljša dizajn ambalaže. Naprimer, kako bi to moglo da se ostvari? Kroz jasno etiketiranje koje promoviše ponovnu upotrebu i reciklažu i poziva na prelazak na biorazgradivu plastiku koja može da se kompostira. Ono što je važan parametar kada posmatramo koliko je jedna država odmakla u prelasku na model cirkularne ekonomije jeste sledeći parametar, to je stopa cirkularne upotrebe materijala. Ta stopa je dobar pokazatelj, kažem, cirkularnosti, odnosno kružnosti u jednoj ekonomiji, zato što ona uključuje sve materijale koji se mogu ponovo upotrebiti u toj konkretnoj državi. Ogromne su razlike u ovoj stopi od države do države. Dakle, ne samo kada se posmatraju države članice Europske unije, ali tu su apsolutno drastične razlike. Vidjet ćete kad vam budem izložila svake od ove tri studije slučaja koliko se razlikuje ta stopa cirkularne upotrebe materijala. Da bi se pomoglo u ostvarivanju cilja iz akcionog plana iz 2020. godine Evropske unije, a cilj je da se udvostruči stopa cirkularne upotrebe materijala do 2030. godine, potrebne su naravno vrlo ambiciozne mere koje su usmerene na celokupan životni ciklus proizvoda na nivou država članica. Na koje se mere misli? Misli se na održivi dizajn proizvoda koji omogućava povećanje trajnosti, njegove popravljivosti, nadogradnje, recikliranja tog proizvoda, kao i povećanje zelenih javnih nabavki. Prva studija slučaja kojom ću se danas baviti jeste, kao što sam rekla, Holandija, država koja je apsolutni lider u oblasti cirkularne ekonomije. Ona efikasno koristi sredstva Evropske unije i mogućnosti zajma koje se odnose na podršku cirkularnoj ekonomiji. Među najboljima je, dakle, nije apsolutni, mislim, kako sam obra apsolutni lider, ali ima još nekih država koje su još bolje. Ona je lider po onoj stopi cirkularne upotrebe materijala, konkretno. U nekim drugim parametrima vidjet ćete da ipak nije baš u samom vrhu, ali je u prvih pet, na primjer, država članica Evropske unije. Međutim, upravo to što nije na samom vrhu u svim tim parametrima daje osnov da bi moglo da se postigne još veći napredak u smislu uvođenja novih instrumenata, čak i u jednoj tako razvijenoj državi, kako bi se uopšte sprečio nastanak otpada. Dakle, vidjet ćete kada budemo analizirala i Mađarsku i Rumuniju, koji su problemi
u ovim dvema država, o čemu one vode računa i koje mere one donose, a koje mere donose države koje su već, kažem, dosta odmakle u tom prelasku. Dakle, Holandija već razmišlja o tome kako da spreči uopšte nastanke otpada, dok i Mađarska i Rumunija imaju donekle problema sa onim što ima i Srbija, a to je uopšte realizacija upravljanja otpadom kao takvim. Ta stopa koju sam malo pre promenula, koja vrlo varira od države do države, stopa kružne upotrebe materijala u Holandiji je 2014. bila 26,6%, a 2020. čak 30,9%. Kažem čak, zato što je prosek Evropske unije za 2020. godinu bio 12,8%. Dakle, to vam dovoljno govori o tome koliko je Holandija iznad proseka u pogledu upotrebe sekundarnih materijala, odnosno prelaska na cirkularnu ekonomiju. Kada se to prevede u neke novce, u neke novčane kategorije, to je Holandija troši 4,91 euro po kilogramu proizvedenih materijala sekundarnih sirovina tokom 2020. godine, dok je prosek Evropske unije 2,09 evra po kilogramu. Dakle, ona više od dva puta troši više novca po kilogramu proizvodnje sekundarnih materijala nego neke druge države članice. Ona, naravno, još od 2016. godine je donela svoju strategiju cirkularne ekonomije, koja dokument se zove Cirkularna ekonomija u Holandiji do 2050. godine. Dakle, činjenica da je već postavljena 2050. godina kao cilj govori o tome, o ambicijama, da kažemo, ove države. Dakle, to je dugoročna strategija koja, naravno, ispunjava one osnovne uslove koje postavlja Europska unija, a to je da cilja ceo životni proizvod, životni ciklus proizvoda. Jedna od ambicija tog programa je da se postigne privremeni cilj smanjenja upotrebe primarnih sirovina, misleći na minerale, fosilne materijale i metale, za 50% do 2030. godine. 2019. godine je Holandija usvojila program za implementaciju cirkularne ekonomije koji pokriva mere implementacije u periodu 2019-2023. I svake dve godine Holandska agencija za zaštitu životne sredine objavljuje izveštaj o napretku implementacije, a država Holandija se obavezala da će ažurirati ovaj program na svakih pet godina. Holandija ulaže i dodatne napore u politike koje su u vezi sa plastikom i tekstilom. Šta više, plastika, građevinarstvo, prerađivačka industrija, roba široke potrošnje, biomasa i hrana su uključeni u tu takozvanu integralnu holandsku strategiju cirkularne ekonomije kao prioritetni sektor, odnosno prioritetni lanci. Ono gde Holandija nije na prvom mestu, a ima veze sa cirkularnom ekonomijom, jeste na tabeli rezultata za eko-inovacije za 2021. godinu. Holandija se nalazi na 9. mestu. I bez obzira što je na 9. mestu, ona predstavlja jednog od lidera u toj oblasti. U dve od pet komponenti ovih indeksa eko-inovacija, ona ima rezultate ispod proseka Evropske unije. Konkretno, to su dve komponente. Prva je ekoinovacijske aktivnosti, a druga je društveno-ekonomski rezultati. Drugi važan element cirkularnosti jedne ekonomije jeste koliko koristi zelene javne nabavke ta ekonomija, odnosno ta država. Holandija ima dugu tradiciju u politici primjene zelenih javnih nabavki. Evaluacija je pokazala i široku podršku stanovnika ove zemlje za zelene javne nabavke, ali i dalje postoji premalo strukturalnog prihvatanja u praksi. Da bi se to rešilo i da bi se značajno povećao uticaj zelenih javnih nabavki, 2021. godine je usvojen novi nacionalni plan za zelene javne nabavke koji ima za cilj da aktivira ključne donosioce odluka u organizacijama i stvori veći uticaj u ovim ključnim sektorima, odnosno lancima. Ono što je, po čemu je poznata Holandija, jeste da sve veći broj praksi zelenih javnih nabavki se deli kao deo besplatnog online alata, dakle da drugi mogu da nauče iz njihovog iskustva. I ono što je takođe
sa tim u vezi, po čemu se Holandija ističe, jeste da ona promoviše korišćenje internih cena ugljenika, posebno u sektoru infrastrukture. Na koji način? Pored toga, sve veći broj organizacija koristi holandsku lestvicu performansi ugljendioksida, koja obezbeđuje alat za zelene nabavke i sistem upravljanja koji se u prevodu sa engleskog prevodi planiraj, uradi, proveri, dejstvuj. Plan, do, check, act je konkretno sistem se zove na, u engleskoj terminologiji. Taj pristup ubrzava smanjenje emisija ugljenika u kompanijama, uključujući emisije koje potiču od, iz zelenih javnih nabavki, što daje snažan posticaj za dalje i napredak zelenih javnih nabavki. Da bi se ojačala politička podrška održivim javnim nabavkama, odnosno zelenim javnim nabavkama, u Holandiji se trenutno sastavlja novi politički manifest koji se finansira na još veću upotrebu zelenih javnih nabavki. Septembar 2021. je Holandija imala, kada je reč o onom ekolabelu, odnosno ekooznaci, 1626 proizvoda i 86 licenci registrovanih u okviru te šeme ekolabel, odnosno ekoznak, od ukupno 83.000 i skoro 600 proizvoda i 2057 licenci. Iako nam ova brojka, posebno ako budemo uporedili sa Mađarskom i Rumunijom, deluje visoko, ipak je to niska upotreba ove šeme. Dakle, ima prostora za napredak u pogledu još veće upotrebe ekoznaka. Ali svakako to je poboljšanje u odnosu na 2019. godinu, kada je bilo 1100 proizvoda i 83 licence u okviru ekoznaka. Kada je reč o EMAS šemi, tu situacija stoji nešto bolje. Radi se o dodeli licenci za ISO standarde, ISO 14001, i u Holandiji postoji 2650 organizacija na 7700 lokacija koje su dobile ove licence za ISO 14001 standarde. Vidjet ćete, kažem, koliko je neuporedivo sa ovim drugim dvema državama taj broj organizacija i licenci veliki u odnosu na, kažem, Mađarsku i Rumuniju. Kad je reč o Mađarskoj, ona stopa sekundarne upotrebe materijala, koja je bila više od 30% u Holandiji, u Mađarskoj je porasla sa 6,4 na 8,7% 2020. godine, što je, dakle, ispod proseka, onog proseka koji sam malo pomenula, 12,8% na nivou Europske unije. Međutim, iako je ispod proseka, Mađarska pokazuje stalni porast upotrebe sekundarnih materijala tokom proteklih godina. Kada je reč o onom novčanom delu, Mađarska potroši 0,89 evra po kilogramu proizvedenih sekundarnih materijala, u odnosu na onih 2,09, ali ako se setite, Holandija je skoro 5 evra troši, tako da, odnosno, se dobija na osnovu proizvodnje novih, kilograma proizvodnje novih sirovina. Tako da i tu vidimo tu razliku između ove dve države članice Europske unije. Europska komisija, inače, podstiče države članice da usvoje i sprovode nacionalne ili regionalne strategije cirkularne ekonomije koje pokrivaju ceo životni ciklus proizvoda. Takve strategije predstavljaju jedan od najefikasnijih načina za napredak, odnosno za prelazak ka cirkularnijoj ekonomiji, da kažem, ka ekonomiji koja je više cirkularna. Od trenutka pokretanja platforme zainteresovanih strana za evropsku cirkularnu ekonomiju, to se desilo 2017. godine, nacionalne, regionalne i lokalne vlasti u Mađarskoj su dosta koristile tu platformu kako bi podelile svoje strategije i mape puta. Mapa puta je druga vrsta dokumenta koji može da zameni strategiju, a koji se odnosi na dugoročni cilj prelaska na cirkularnu ekonomiju.
2018. godine je u Mađarskoj se pojavila inicijativa, odnosno predlog za izradu akcionog plana za cirkularnu ekonomiju. Dakle, Mađarska nema strategiju za cirkularnu ekonomiju još uvek. Tu inicijativu je dalo Mađarsko odeljenje za razvoj i strategiju životne sredine i formirana je međuresorna ekspertska grupa. Međutim, ono što je problem u Mađarskoj jeste što u segmentu reciklaže ona beleži vrlo ograničen napredak, kao i u primjeni strategije upravljanja otpadom uopšte. Trenutno se u Mađarskoj radi na nekoliko zakona koji imaju veze sa otpadom i sa cirkularnom ekonomijom. To je, dakle, prvi je propis kojim se smanjuje uticaj određenih plastičnih proizvoda na životnu sredinu u skladu sa direktivom o plastici za jednokratnu upotrebu. Zatim radi se trenutno o zakonodavstvu o statusu nus proizvoda, kao i na propisu koji pruža dokaz o uklanjanju napuštenog otpada sa nepokretne imovine i transportu do odgovarajućeg objekta za tretman otpada. Međutim, ove mere još uvijek nisu niti usvojene, odnosno ovi propisi još uvijek nisu niti usvojeni, niti sprovedeni. Prosto, to je prostor za napredak Mađarske u narednom periodu. A kao što sam pomenula i kod Holandije, uspešna tranzicija ka cirkularnoj ekonomiji uključuje i društvene i tehnološke inovacije, pa je tako. Mađarska, ono gde je Holandija bila na 9. mestu po ekoinovacijama za 2021. godinu, Mađarska se nalazi na 25. mestu sa ukupnim rezultatom 69 na toj tabeli. Ona u svim komponentama je ispod proseka, dakle, za razliku od Holandije koja je samo u dve kategorije ispod proseka, ti indeksi, taj komponente indeksa ekoloških inovacija obuhvataju sledeće komponente, to su aktivnosti ekoinovacija, rezultati ekoinovacija, društveno-ekonomski rezultati, inputi ekoinovacija i rezultati efikasnosti resursa. Javne nabavke čine veliki deo javne potrošnje, odnosno evropske potrošnje, i one mogu da podstaknu potražnju za održivim proizvodima koji ispunjavaju standarde popravljivosti i recikliranja. U Mađarskoj je trenutno, odnosno za sada, izveštavanje o preuzimanju zelenih javnih nabavki dobrovoljno. Dakle, ne postoji propis kojim se to obavezuje vlast da mora da ugradi taj element održivosti javnih nabavki. Mađarska pravila o javnim nabavkama su doneta još 2015. godine u zakonu o javnim nabavkama i prosto državnim organima se dozvoljava da uzmu u obzir aspekte životne sredine tokom svojih postupaka javnih nabavki, ali taj deo nije obavezan. Da bi promovisala ekološke ciljeve u postupcima javnih nabavki, Mađarska vlada je postavila cilj kreiranje nacionalne strategije zelenih javnih nabavki. Međutim, ova strategija kao i oni propisi su još uvijek u pripremi. Uprava za javne nabavke informiše zainteresovane strane o mogućnostima zelenih i društveno odgovornih nabavki. Uprava također vodi jednu organizuje obuku i vodi zelenu statistiku i uključena je u projekte koji se odnose na zelene nabavke. A razvoj zelenih javnih nabavki je podržan na taj način kroz fondove, bilo nacionalne fondove, projekte koje su finansiraju bilo iz nacionalnih, bilo iz europskih fondova. Jedan od konkretnih projekata je uvođenje zelenih autobusa u pojedinim mađarskim gradovima. Kada je reč o broju licenci, odnosno proizvoda koji imaju oznaku ekoznak, odnosno ekolabel, u Mađarskoj, taj broj je, dakle, 2021. iznosio 89 proizvoda i 9 licenci. Dakle, kažem, ona brojka u Holandiji, holandska je bila, za nju smo rekli da pokazuje da se niska upotreba ove šeme, međutim, brojka od 89 proizvoda i 9 licenci zaista pokazuje o izuzetno niskoj upotrebi ove šeme, mada je to porast u odnosu na 2019. kada je samo 56 proizvoda bilo u šemi ekolabela. Kada je reč o EMAS-u, dakle i onih 2600 organizacija koje su imale dozvolu da primene ISO standarde, u Mađarskoj imamo svega 27 organizacija sa 54 lokacije.
Dakle, vrlo, vrlo slaba upotreba i EMAS šeme i ekolabela. Dolazimo do Rumunije, gde je situacija još katastrofalnija, možemo tako da kažemo, jer je stopa kružne upotrebe materijala opala sa 1,5% na 1,3%. Dakle, 1,3 u poređenju sa onih 8,7 u Mađarskoj i 30,9 u Holandiji. Dakle, 30 puta više se u Holandiji koriste sekundarni materijali, odnosno u 30 puta je više odmakla Holandija u prelasku na cirkularnu ekonomiju u odnosu na Rumuniju. Kažem, sve to u odnosu na onaj prosek Europske unije koji iznosi 12,8%. Za razliku od većine država članica, situacija u Rumuniji je takva da za nju možemo da kažemo da se jedna je od retkih u kojoj se stanje pogoršalo za poslednjih nekoliko godina, kada je reč o onim finansijama, dakle koliko novčano se potroši na stvaranje novog jednog kilograma recikliranih proizvoda, u Rumuniji se potroši 0,33 evra. Dakle, u odnosu na onaj prosjek od 2,09 ili onih skoro 5 evra holandskih potrošenih na kilogram proizvoda, recikliranih proizvoda. Rumunija još uvek nema sveobuhvatan nacionalni akcioni plan za cirkularnu ekonomiju ili mapu puta, koja, kažem, je zamenski dokument za ovaj proces tranzicije. Ona nema ni sektorske strategije za plastiku, tekstil ili građevinarstvo. Prema rumunskom planu za oporavak i otpornost planirano je usvajanje nacionalne strategije cirkularne ekonomije i akcionog plana koji bi pokrio ceo životni ciklus proizvoda. I takođe je planirano i usvajanje zakonodavnih akata za operacionalizaciju jedinstvenog upravljanja otpadom, tretmana otpada i opštinske sanitarne usluge, kao i da se proširi odgovornost proizvođača ambalaža. Rumunija koristi sredstva iz instrumenta tehničke podrške Evropske komisije kako bi razvijala i strategiju, odnosno kako bi radila na nastanku strategije i akcionog plana za cirkularnu ekonomiju. Kada je reč o ekoinovacijama, iznenađenje je da se Rumunija nalazi na jednom mestu iznad Mađarske, dakle na 24. mestu, na toj tabeli ekoinovacije za 2021. godinu. Naravno, znači da treba i ona da pojača maksimalno aktivnosti u ovoj oblasti. I ona od svih pet komponenti ima rezultate u svih pet ispod proseka. Koji su to razlozi kojima može da se objasni ovaj ekstremno loš učinak i u segmentu kružne upotrebe materijala i u segmentu ekoinovacija? Pa ima ih više. Prvi razlog je niska potražnja. Prvenstveni, glavni razlog je po meni niska ekološka svest. To je ono što nam je zajedničko, dakle, između naše dve države. Pored toga nekog glomaznog okvira politike i nedostatka političke vizije, kao i nedostatka istinskih podsticaja u toj oblasti. Rumunija, naravno, pošto nema strategiju za cirkularnu ekonomiju, nema ni strategiju za zelene javne nabavke. Ali, za razliku od Mađarske, u njenom zakonu o zelenim javnim nabavkama su uključeni ekološki kriterijumi u javne nabavke, dakle još od 2016. godine. Ministarstvo životne sredine, voda i šuma i Nacionalna agencija za javne nabavke su 2018. godine izdali jedan vodič koji se odnosi na zelene javne nabavke i taj vodič sadrži minimalne zahteve za zaštitu životne sredine za određene grupe proizvoda i usluga. Kroz tu stalnu uključenost Ministarstva životne sredine i Agencije za javne nabavke se ekološki aspekti su postepeno i progresivno integrisani u procedure javnih nabavki. Rumunija je u procesu uvođenja nacionalnih sistema za praćenje implementacije zelenih javnih nabavki uspostavljanjem specifičnih procedura koje treba poštovati za prikupljanje informacija i statistike. U pripremi je naravno i nacionalni plan zelenih javnih nabavki koji postavlja obaveze višegodišnjih ciljeva za naručioce. Kada je reč o ekolabelu i EMAS šemi, Rumunija je 2021. godine imala 78 proizvoda, dakle tu je negde slična kao Mađarska, sa oznakom ekolabela. 2019. je taj broj bio 54 proizvoda sa ekoznakom i 20 licenci. A kada je reč o EMAS šemi, dakle samo pet organizacija sa pet lokacija ima
dozvolu za korišćenje ISO 14001 standarda. Dakle, reklo bi se skandalozno mali broj za tako jednu veliku državu koja zapravo, ono što je interesantno, Rumunija je sličnih po broju stanovnika, sličnih performansi i po teritoriji, po stanovnicima kao Holandija. Pa je stoga i tražila da ima isti tretman kad je trebalo da se pregovara o članstvu, da dobije isti broj glasova u savetu ministara kao i Holandija. I to su, drugi su pregovori vođeni, malo sam skrenula sa teme, ali hoću da dočaram koliko zapravo to što su Holandija i Rumunija približno po tim parametrima stanovnika i veličine teritorije nas slične. Ako uporedimo pet organizacija sa onih 2500 organizacija, ipak govorimo o tome da to što su one u nekim parametrima iste, u nekim drugim su apsolutno neuporedive. A da ne govorimo o njihovom bruto društvenom proizvodu. Dakle, taj deo sam zanemarila, samo prosto da, pošto danas govorimo o jednoj i o drugoj državi, da malo skrenemo sa teme u blisku istoriju gde je Rumunija pretendovala da ima istu poziciju kao Holandija u dobijanju novca iz fondova i glasova prilikom odlučivanja u nekim ključnim institucijama Evropske unije. Kada je reč o Srbiji, Srbija je usvojila jedan od ovih dokumenta koji je važan za prelazak na cirkularnu ekonomiju, to je mapa puta. Usvojila ju je 2020. godine. Takođe je usvojila još jedan drugi dokument, to je program razvoja cirkularne privrede u Republici Srbiji za period 2022-2024. To je jedan složen i sveobuhvatan dokument koji obuhvata oblasti upravljanja otpadom, oblasti voda, zatim obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti. I tim dokumentom su definisani prioriteti za naredne tri godine i postavljaju se temelji za razvoj cirkularne ekonomije u Srbiji, jer se stvara podsticajni ambijent za razvoj te zelene tranzicije. Međutim, ako pogledamo činjenicu da u Srbiji se, koliko se komunalnog otpada reciklira, to je 15%, a vidjet ćemo sada koji su to, na ovom poslednjem slajdu, koji su to ciljevi koje je Evropska unija postavila svojim državama članicama i koje su države članice blizu ispunjenja tog cilja. Dakle, 15% otpada, komunalnog otpada se prerađuje, ali ako se pogleda po domaćinstvima, samo 2% se reciklira. Dakle, 2% u odnosu na, dakle, okvirna direktiva o otpadu i direktiva o ambalažnom otpadu postavljaju sledeće ciljeve. Dakle, države treba da imaju 55% reciklaže i pripreme za ponovnu upotrebu komunalnog otpada, dakle 55 u odnosu na onih 15, i to i 65% reciklaže ukupnog ambalažnog otpada. Pritom 75% papira i kartona treba da se reciklira, 70% stakla, 50% aluminijuma, 50% plastike i 25% drva. Znači, to su vrlo ambiciozni ciljevi koje je ova direktiva postavila do 2025. godine. Trenutno, odnosno nedavno je donet izveštaj u kome se kaže, prošlog meseca tačnije, u kome se kaže da je većina država članica u opasnosti da neće ispuniti ove ciljeve do 2025. godine, da su samo 9 država blizu, da je samo 9 država blizu ispunjenja tog cilja. Među njima se naravno nalazi danas pomenuta Holandija i Slovenija je blizu cilja, dakle od ovih država, da kažemo, iz regiona. Pored nje su tu Austrija, Belgija, Češka, Danska, Nemačka, Italija i Luksemburg. Ostalih 18 država su daleko od tog cilja. Tako da, prelazak na cirkularnu ekonomiju u Srbiji, kažem, još uvek možemo da kažemo da je utopija, ali da, naravno, mora da se radi na tome. Prvo da se radi na tretmanu otpada i na primjeni tih standarda, a zatim i na ciljanju ovih parametara i odnosno kriterijuma koje su postavljaju evropske direktive, pa i prelasku na cirkularni model ekonomije u nekoj doglednoj budućnosti. Danas bih ovim završila današnje izlaganje i najavila da sledeći put će biti reči o
takođe nečemu što nije iz oblasti proširenja, ali ima veze i sa ekologijom, a to je Evropska strategija za Dunavski region na primeru zaštite životne sredine. Pa ćemo malo govoriti o tome koliko nam je Dunav u Srbiji zagađen, a koliko u drugim državama kroz koje prolazi je zapravo na daleko većem nivou čistoće. Hvala na pažnji.